ايوه طلع ابو ايوب شو هذه؟ حط التليفون ما بدي ما يشتغل ولا ينبض. ما شاء الله. Onaj tamo bi onda bolji, ovaj je ljetni najljepši, a tamo... Ne, znaš šta je? Ovaj prvi se zimi, mislim sad u ovom periodu pojavi. Znaš? Kad onaj najljepši. Ajo. Šao barati. Snima. Snapi već. Moglo biti. Šta jesmo? Bolje je, znaš da se ponese nego sad u sova. Ljeti u reda, sad je malo, znaš. يلا يسار يسار شوي شوي بس شوي. Ovoga ljeti nema. Ozbiljno. Nema ovoga ljeti. Samo ovaj dođe. بدنا سادة كريم. والله مدام Znaš kako ovaj bude visok? A sad je veda volka pa se mali gleda. ما زايد شوف ومتحت ما نادي